Zorana Arunović preuzela je titulu u disciplini vazdušni pištolj od Jasne Šekarić. Arunovićeva je pre finala imala dva kruga više od šampionke Evrope Bobane Veličković i sjajnom finalnom serijom od 102,6 krugova sačuvala je prvo mesto. U poslednji trening sam uspela da nađem ono što je zapravo jako bitno. Uspela sam da podignem malo svoju formu, što se danas odrazilo dosta na rezultat i na moje samopouzdanje. I naravno u finalu je stvarno bio jedan odličan rezultat, što je na kraju kada se sve onako zbroji stvarno dobar rezultat. U disciplini vazdušni pištolj kod muškaraca u konkurenciji tri naša olimpijica ponovo je triumfovao Andrija Zlatić. On je finale počeo sa 4 kruga više od pratilaca Dimitrija Grgića i Damira Mikica. Prednost je sačuvao i ubedljivo odbranio titulu. Zadovoljan sam, imao solidan rezultat zajedno sa finalom. Verovatno bilo dovoljno za medalju na nekom većem takmičenju. Ovde je prvo mesto, ali opet imao sam i ovde žestoku konkurenciju, tako da ova pobeda mi je isto značajna, doprinosi samopouzdanju. Rezultat dana od 399 krugova zabeležila je Andreja Arsović, koja je ubedljivo na kraju slavila i odbranila titulu u disciplini vazdušna puška. Kao i prošle godine, druga je bila Ivana Maksimović, dok je Jelena Živković došla do treće pozicije. Ja sam formu morala da temperam još od početka sezone i bilo mi je teško zato što su jedno to bile pripreme, u stvari jesu pripreme za olimpijadu i bilo mi je teško zato što malo drugačije sam sad radila, pošto sad malo drugačije inače radim i malo više, to jest treniram zbog olimpijade. U veoma kvalitetnom finalu za seniore puškom, gde su čak petorica strelaca imala 593 kruga i više, uprkos problemu sa oružjem koje ga prati već neko vreme, naslov prvaka odbranio je Novosađanin Nemanja Mirosavljev. Moram da kažem da je 596 iz osmog dela moj najveći rezultat i na trenizima ove sezone. Nažalost, to moram da kažem, a posljedice tog relativno lošeg pucanja u stvari muke sa oružjem. Novu priliku da odmere snage naši strelci imaće već 10. i 11. marta u Smederevu, kada je na programu prvenstvo Srbije.